Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Teški transportni avion Il-65 iranske aviokompanije stigao je iz Teherana na aerodrom Vnukovo. Pretpostavlja se da se u teretu nalaze bespilotne letelice Araš, kamikaze, koje imaju potentnije bojeve glave od Šahida 136. Pojavila se tenzija između Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije zbog podrške Ukrajini, piše Washington Post. Washington Post piše da Washington poziva Evropu da ubrza i poveća finansijsku pomoć Ukrajini zbog sve lošije ekonomije. Kao što nam je već poznato, Evropljani nisu oduševljeni takvim idejama i sve više odlažu isporuke.